Poštovani gledaoci, dobroveče. Moje ime je Valentina Radojević, a vi pratite informativni program Televizije 5. Slede najvažnije vesti dana. U Prijepolju obeležena 29. godišnjica od otmice i ubistva 20 putnika iz voza u Štrbcima. Za finansiranje programa energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova u opštini Priboj, Ministarstvo rudarstva i energetike odobrilo 2,5 miliona dinara. Predškolska ustanova Neven dobila je 16 miliona dinara od Ministarstva energetike i 8 miliona od opštine Bajina Bašta za projekat energetske efikasnosti gornjeg objekta. Gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević posetila je biblioteku Sevojnu i podelila knjige predškolcima iz vrtića Maslačak. Sutra pretežno oblačno uz moguće padavine. Maksimalna temperatura do 4 stepena. Na današnjoj sednici članovi Gradskog veća grada Užica postavili su Zorana Militarova, diplomiranog pravnika, za načelnika Gradske uprave za inspekcijske poslove i komunalnu miliciju. Prihvaćeni su plan energetske efikasnosti grada Užica za 2022. godinu i izveštaj o funkcionisanju sistema 48 u prošloj godini. Donesen je zaključak o promjeni naziva Regionalnog centra za vodne usluge u Požegi u javnom komunalnom preduzeću Regionalni centar za vodne usluge Skrapež vode. Usvojen je pravilnik o uslovima i načinu izbora kandidata za stručno osposobljavanje za poslove komunalnog milicionara, kao i ponude stana koje se odnose za usluge godišnjeg održavanja površina u centru grada koje su obeležene kamenom i betonskim pločama, zatim popravke, izrade i ugradnje ograda i stubića u gradu, kao i usluge godišnjeg održavanja gradskih površina u 2022. godini. U Prijepolju je obeležena 29. godišnjica od otmice i ubistva 20 putnika iz voza u Štrbcima. Nakon prijema koje je organizovalo rukovodstvo opštine Prijepolje za porodice otetih i ubijenih građana Prijepolja, položeno je i cveće na spomen obeležju u Šarampovu u znak sećanja na ovaj nemili događaj. 27. februara 1993. godine je iz voza 671 na pruzi Beograd-Bar oteto i ubijeno 20 putnika, među kojima je bilo 18 Bošnjaka, jedan Hrvat i jedno neidentifikovano lice. Danas, nakon 29 godina od tog događaja, većih pomaka u sudskom procesu koji se vodi pred odeljenjem za ratne zločince Višeg suda u Beogradu nije bilo. Nažalost, postupak prvostepeni još nije okončan, u fazi smo dokaznog postupka, ispituju se svedoci i sada se obnavlja jedno veštačenje. Protiv više lica se vodi postupak i u Bosni i Hercegovini. Tako je, oni su krenuli nešto ranije i oni, kako izgleda, sva je prilika da će oni završiti postupak nešto pre nego ovde. Mi smo krenuli u postupak sa 5 optuženih, prošle godine je jedan od optuženih preminuo, tako da se sada postupak vodi protiv 4 optužena. Članovi rukovodstva opštine Prijepolje i Jasmin Hodžić, pomoćnik ministarke za trgovinu, turizme i telekomunikacije u vladi Srbije, primili su članove 9 porodica otetih i ubijenih iz Prijepolja i uručili im finansijsku pomoć. Neutešni članovi porodica i dalje traže pravdu za ovaj zločin i nikada neće odustati od tog cilja. Posmrtni ostaci naših nastradali nisu još pronađeni, porodice nisu dobile status civilnih žrtava rata. Sve to govori da država nema snage da se obračuna sa takvim dešavanjima, nego naprotiv ono čime porodice i dalje nisu zadovoljne jeste što se samo sudi počiniocima zločina, oni koji su bili nalogodavci, koji su organizovali, koji su pratili ostvarivanje ciljeva tog zločina, oni su ostali nedotaknuti. Nakon prijema porodica na spomen obeležju u Šarampovu polagani su venci u znak sećanja na stradale. Prisutnima se obratio predsednik opštine Prijepolje Vladimir Babić, koji je istakao da se ovakvi događaji ne smeju zaboraviti. Svi ti nemili događaji iz tog teškog vremena koji su iza nas moraju da budu upamćeni, obeleženi i moramo ih se sećati da se ne desi da neko nekom greškom ponovi tako nešto. Zato smo ovde da ih posle 29 godina pogledamo istini u oči, da se suočimo sa svim problemima koji su bili
postojali i nadam se zauvek iza nas. Skupu je prisustvovao i Muamer Bačevac, predsjednik odbora za ljudska i manjinska prava Narodne skupštine Republike Srbije, i rekao da će predložiti i podržati novi zakon o boračko-invalidskoj zaštiti koji će omogućiti sticanje statusa civilnih žrtava i civilnih invalida porodica žrtava. Ovaj zločin do sada pravosnužno su osuđene samo dvije osobe. Pred sudom u BiH u toku je suđenje osmorici optuženih, dok je, kao što znate, pred odeljenjem za ratne zločine Višeg suda u Beogradu počelo suđenje u martu 2019. godine protiv petero pripadnika Višegradske brigade Vojske Republike Srpske koji se terete kao neposredni počinioci zločina u Štrpcima. Insistiramo na efikasnom i pravednom suđenju koje će rezultirati odgovarajućim kaznama za one za koje se dokaže krivica. Zamjenica predsjednika opštine Prijepolje Samira Ćosović istakla je da je ovaj dan u godini najteži dan za porodice nastradalih. Nisu zaslužile da im se ne dodijeli status porodica civilnih žrtava rata. Status koji im po svim moralnim i ljudskim kriterijumima i shvatanjima pripada, koji ne bi vratio otete, niti za njima umanjio bol, ali bi bio kakva takva satisfakcija. Spomen obeležju u Šarampovu nosi poruku da se Štrpci nikada ne smeju zaboraviti. Uz reči ko u ovoj zemlji zaboravi na 27. februar 1993. i stanicu Štrpci, odustao je od budućnosti. Za finansiranje programa energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova u opštini Priboj, Ministarstvo rudarstva i energetike odobrilo je 2,5 miliona dinara, dok će lokalna samouprava izdvojiti još toliko, pa će ukupna vrednost projekta biti 5 miliona dinara. Sredstva od 5 miliona dinara namenjena su za podsticaj energetske efikasnosti na stambenim jedinicama individualnih domaćinstava, u što je opština Priboj već ulagala prethodnih godina, pa su tako postavljene nove termofasade na stambenim jedinicama u starom delu grada, što je pored povećanja energetske efikasnosti imalo i dekorativni efekat, odnosno lepši izgled ovog dela Priboja. Ministarstvo rudarstva i energetike je i prethodnih godina izdvajalo sredstva za unapređenje energetske efikasnosti, pre svega na javnim objektima u Priboju, kao što su zgrade Doma kulture i pribojskih škola, a taj trend biće nastavljen i u narednom periodu. Energetska efikasnost i racionalna upotreba energije su od javnog interesa za Republiku Srbiju, pa u tom kontekstu poseban značaj ima i ušteda energije, sigurnost snabdevanja energijom i smanjenje uticaja energetskog sektora na životnu sredinu i klimatske promjene u našoj zemlji. Za korištenje odobrenih sredstava za povećanje energetske efikasnosti u Priboju bit će raspisan javni poziv u skladu sa pravilnikom Uprave za finansiranje i podsticanje energetske efikasnosti Ministarstva rudarstva i energetike Republike Srbije. Prešolska ustanova Neven dobila je 16 miliona dinara od Ministarstva energetike i 8 miliona od opštine Bajina Bašta za projekat energetske efikasnosti gornjeg objekta. U predškolskoj ustanovi Neven u toku se radovi na izolaciji fasade zameni solarije na gornjem objektu u okviru projekta energetske efikasnosti. Ukupna vrednost je 24 miliona dinara, od čega je 16 miliona opredelilo Ministarstvo energetike, a 8 miliona je sa budžeta lokalne samouprave koja je finansirala idejni i završni projekat. Izvođač radova je firma Radmont, kojom su u Bajnobaštanskom vrtiću prezadovoljni. Ovaj gornji objekat će biti u celosti, znači zaštićen energetski, počevši od fasade, prozora, unutra grejnih tela, uradit će se ventili, kaloriferi za grejanje, uradit će se, mada firma Radmon će uraditi nešto što i nije u projektu, dogovorili smo se tako i oni su ljudi pristali. Nama su bili sporni oluci sa gornje strane objekta, mi nemamo oluke i onda stalno kad je kiša ili nevreme nakišnjavaju zidovi i stvara se vlaga u prizemlju. Tako da će oni odraditi i tu gornju stranu vrtića gdje nam fale ti oluci. Onda imamo ovamo kod igrališta gdje su ove spravice, gdje je ovo lepo ovako uređeno, veliku vlagu. Tu nam je potreban dekupaž crevo, ono koje ide podzemno za skupljanje vlage, i to će odraditi. Ove godine planirana je i dogradnja donjeg objekta gdje bi se na spratu dogradile tri radne sobe sa toaletima, holom, garderobama, kancelarijom za vaspitače. Znači dole su, vidjeli ste, rađene kupaste te. Nemamo ploče iznad gore, urađene ploče, znači tu decu ćemo izmestiti u tokom letnjeg perioda da se to uradi, a poslije toga i tri prostorije gdje bi mi obuhvatili svu decu koja su
na čekanju. Koliko imamo sada dece na listi čekanja? Sada imamo negde oko 85-6 dece, bilo ih je 105. I mi smo od septembra nekako uvek postoje ljudi koji zaista nemaju gde decu, pa onda tu je muka, tu je prosto nekako i vaspitač i sestre i ja, svi pokušamo da im izađemo u susret na štetu nas, bukvalno, jer su grupe prepune. Mnogo je teško, posebno u jaslenim grupama, medicinske sestre su u tako teškom položaju, ja kažem da je samo da dođe neko od tih ljudi koji misle da neko neće da im učini, da dođu da vide kako jedna žena, evo sad ovaj period mi imamo 17-18 beba u jednoj grupi. Znači bukvalno ne mogu da dišu od posla. Sredstva za dogradnju opredelila je lokalna samouprava, a nadležne službe u opštinskoj upravi treba do aprila da završe projektnu dokumentaciju. Predsjednica opštine Vesna Đurić, ona je, ovo moram isto da kažem, zaista se zalaže za tu dogradnju i nekako svim srcem onako i ona ih ubrzava i ove projektante, inženjere i nam je obećala i rekla, i mi smo imali taj sastanak, otvoren sastanak za dole, da nikakvih problema neće biti što se tiče finansijskih sredstava. Radovi na proširenju kapaciteta predškolske ustanove Neven mogli bi da počnu krajem juna, što će mnogo značiti zbog smanjenja liste čekanja, jer se već sada, prema rečima direktorice Rade Lazić, vrše pritisci za prijem dece rođene 2021. godine. Nacionalna služba za zapošljavanje Prijepolja organizovala je u Novoj Varoši forum radi neposrednog i tematski definisanog kontakta sa poslodavcima, a na forumu je prezentovano 12 javnih poziva. Nacionalna služba za zapošljavanje filijala Prijepolje organizovala je forum za poslodavce u Novoj Varoši na temu prezentacije javnih poziva raspisanih u 2022. godini. Jedan od ciljeva zašto smo organizovali ovaj forum danas jeste ne samo prezentacija javnih poziva i uspostavljanje saradnje sa i razvijanje partnerstva sa poslodavcima, sa lokalnim samoupravama, sa privrednom komorom i tako dalje, jeste i uspostavljanje i međusobne saradnje sa ostalim subjektima na tržištu i svakako pored prezentovanja finansijskih mera aktivne politike zapošljavanje, nama je cilj također da upoznamo poslodavci, sve naše partnere koji su danas bili ovdje prisutni sa uslugama koje nacionalna služba pruža, i to sa besplatnim uslugama koje su izuzetno dobre i odlične, a tiču se kako mogu se uključiti sva nezaposlena lica. Forumu su prisustvovali i predstavnici Privredne komore Srbije, predstavnici lokalne samouprave i preduzetnici, a Regionalna privredna komora Užice na ovom forumu predstavila je i jedan novi projekat. Imam radnju otvorenu za domaće radnjivosti. Znači, već sam pred penzijom, to su sredstva koje mi znače, plaćam sebi doprinose, radim, onako malo zarađujem, ne više, ali dovoljno za mene, i tako da predložila bi ovim mladima, pogotovo da imaju šanse, su lepe. Ja koristim skoro svake godine stručnu praksu, znači do sada sam ih osposobila više, te dece iz srednje škole ili sa fakulteta, neki su čak ostali u radnom odnosu, tako da i sad sam konkurisala za novu radnicu za stručnu praksu. Regionalna privredna komora Užice u saradnji sa Privrednom komorom Federacije Bosne i Hercegovine i Udruženjem Energis radi na implementaciji projekta Enhance, odnosno podrška za unapređenje i konkurentno zapošljavanje. Između ostalog, finansirani smo iz IPA programa prekogranične saradnje Bosne i Hercegovine. Danas smo u Novoj Varoši zajedno u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje tu da pozovemo nezaposlena lica i poslodavce da se priključe kao korisnici projekta i da daju podršku Regionalnoj privrednoj komori Užice, jer mislim da je ovo stvar koja može da ima benefita i za nezaposlene i za zaposlene kod poslodavaca, kao i za same poslodavce. U toku prethodne godine 766 lica obuhvaćeno je u okviru aktivnih mera zapošljavanja, od čega iz Nove Varoši 127 lica. Poseban akcenat na ovom forumu stavljen je na zapošljavanje teže zapošljivih kategorija.
Srbija beleži u poslednje godine rekordne izvoze hrane, preko 5 milijardi dolara. Ništa ne bi moglo da nismo ulagali u prethodnim godinama u elektrifikaciju polja, stotine hektara, hiljade hektara sistema za navodnjavanje. Ne bi ništa moglo da nismo davali subvencije za više hiljada traktora u Srbiji. To su dela koja govore o nama. Nekad smo sanjali o jakoj Srbiji koja ima rezultate, a danas živimo u Srbiji koja niže samo uspehe. Zato nam je potrebna podrška građana Republike Srbije da bismo zajedničkim snagama nastavili dalji napredak, boljitak i prosperitet. Povodom Nacionalnog dana knjige i Dana Narodne biblioteke Srbije 28. februara gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević posetila je biblioteku u Sevojnu i tom prilikom preškolcima iz vrtića Maslačak podelila primerke knjige Tata, mama, ako me voliš, pročitajmo. Nacionalni dan knjige obeležava se 28. februara u bibliotekama širom Srbije u vidu brojnih kulturnih događanja i manifestacija. Tim povodom gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević posetila je knjižni ogranak Narodne biblioteke Užice u Sevojnu i istakla da će grad uvek podržavati radionice koje biblioteka organizuje. Posebno mi je zadovoljstvo što i posebno nas naravno raduje što ovde u biblioteci u gradskoj opštini Sevojno se radi na radionicama, odnosno na edukaciji dece kroz radionice koje grad podržava i koje će grad i u narednom periodu podržavati. Grad Užice iz svog budžeta izdvaja značajna sredstva za konkurse kroz izdavaštvo, pa podržavamo izdavanje novih knjiga, tako da smo i prošle godine podržali projekat doktorke Maje Lazić i doktora Zorana Dimitrijevića za izdavanje njihove nove knjige Mama, Tata, mama, ako me voliš, pročitajmo, i doneli smo danas ovde nekoliko primjeraka da se deca upoznaju sa tom knjigom, jer nam je zaista važno da deca odrastaju u zdravoj sredini i da deo svoga obrazovanja steknu upravo baš čitanjem knjiga. Ogranak biblioteke u Sevojnu broji oko 15.000 knjiga i ima preko 1.000 članova, a iz biblioteke ističu da se trude da decu od malih nogu stimulišu da razvijaju ljubav prema čitanju. Ja stalno napominjem da je najbitnije početi, znači, od tog najranijeg doba, jer upravo su ti prvi čitaoci i te prve stečene čitalačke navike bitne za kasnije, jer kad neko u najranijem djetinjstvu i najranijem dobu zavoli čitanje i zavoli knjigu, to će ga pratiti tokom celog života. Imamo odličnu saradnju sa vrtićem Maslačak i sa osnovnom školom Aleksa Dejović. Organizujemo besplatne kreativne radionice za prvake i predškolce koji također imaju i besplatnu članarinu. Biblioteka u Sevojnu u saradnji sa školama redovno organizuje radionice. Prema tome, NS Pro Group škola u prostorijama biblioteke održava časove engleskog jezika, dok se tokom letnjeg raspusta organizuje letnji program za svu decu iz Sevojna koja vole da čitaju. U punoj biblioteci Jovan Tomić u Novoj Varoši upriličeno je književno veče sa piscem, novinarom i prevodiocem Muharemom Bazduljom. Sjećam se kad je prvi put gostovao u Novoj Varoši, u biblioteci smo imali samo dva njegova naslova, Sjecu u soli i April na Vlašiću. A već je bio dosta popularan pisac i kolumnist, a i čest gost TV emisija raznim povodima. Od tada smo uspjeli da nabavimo veći broj naslova njegovih dela, tako da je unazad nekoliko godina dosta čitan i u našem gradu. U punoj Novovaroškoj biblioteci pisac Muharem Bazdulj održao je svoje književno veče u kom je učestvovala i publika koja je imala pregršt pitanja književniku iz raznih oblasti, uključujući kulturu, književnost, film i Ninovu nagradu. Ovaj pisac iza sebe ima 13 knjiga koje su prevedene na 6 jezika, a eseji koje piše mogu se čitati na još 10 jezika. Mnogo mi je bilo prijatno, prvenstveno je li videći da je odaziv publike bio zaista jako veliki, da ja nekad kad pomislim kad u manjim sredinama dođe ovaki broj, to je kao da vam, ne znam, u Novom Sadu dođe 500 ljudi ili tako dalje. Tako da mi je stvarno bilo prijatno i ono što je bilo isto kao ilustracija interesa, da su ljudi bili zainteresovani, postavili su razna pitanja,
meni je stvarno bilo lijepo i interes i za knjige i sve, tako da rado ću kad bude prilika opet doći. Bazduljovoj književnoj večeri u Novoj Varoši prethodila su gostovanje u Kladovu i Vrnjačkoj Banji, a za dve nedelje i užički ljubitelji književnosti moći će da se druže sa ovim bosanskim gigantom od pisca, kako ga mnogi zovu. Udruženje pčelara iz Prijepolja je organizovalo savjetovanje za pčelare iz Priboja, Nove Varoši i Crne Gore. Predavači su bili profesor dr. Vladimir Mlađen i pčelar Dušan Mirić. Pčelar Dušan Mirić iz Belanovice bavi se pčelarstvom već dugi niz godina, a ujedno se bavi i organskom proizvodnjom meda, pa je svoje znanje preneo i na ostale pčelare iz Prijepolja, Priboja, Nove Varoši i Crne Gore. Pored organske hrane pričao je i na temu koja hrana najbolje utiče na razvoj pčelinje zajednice. Sada je to počelo da bude aktualno u Srbiji, znači zadnjih 2-3 godine. Ono što ja znam, znači preko naše grupacije ima nekih 25 pčelara sa nekih 7000 košnica koje su ušle u organsku proizvodnju, a ima, da kažem, drugi grupa koje ja poznajem, znači nekih možda stotinak pčelara trenutno u Srbiji radi med na organskom principu i sertifikovan je za Evropske unije sertifikat, znači posjedujemo svi i taj se med izvozi uspešno u Evropsku uniju. Pčelar mora biti pokretniji jer stacionirano pčelarenje ne može dovesti do željenog cilja. Ne možemo očekivati da se priroda prilagodi nama, već mi njoj, istakao je profesor dr. Vladimir Mlađan, koji je također svoje znanje preneo na ostale pčelare. I drugim rečima, praktično se traži pčelari koji će imati i mobilne podatke sa raznih lokacija, šta se dešava, kakvi su prinosi ili ne, i onda brže bolje u toku noći reagovati i preseljavati košnice na područja gdje ima meda ako želimo ostvariti veće prinose. Sama hemija primjene, sad kad govorimo o hemiji, danas se pod hemiju smatra i ono što i nije hemija, iz prirode možda nešto, pa i ovaj suplement B plus je čisto prirodna sirovina, nema ništa od hemije unutra. Hemija je i pre sa pojavom varoje postala neophodna, da tako kažemo. Naravno, poželjno je što manje hemije unutar košnice, u svakom slučaju zbog eventualnih mogućnosti rezidua, ali to je neminovnost s kojim se susrećemo. Udruženje pčelara iz Prijepolja u prošloj godini brojalo je nepunih 180 pčelara, a ove godine nada se povećanju članova. U prošloj godini smo imali 176 članova, ove godine nadamo se povećanju broja članova. Godina prošla je, znamo svi kakva je bila, ovo očekujemo nešto malo bolju godinu, s obzirom da ove vremenske prilike odgovaraju zimovanju pčela, odnosno odgovaraju i samim pčelarima, pčele nisu puno bile aktivne, nadamo se da nije ni prerano krenulo leglo, tako da ovu godinu očekujemo da imamo neke prinose bolje nego do ovih godina. Pčelari kažu da u pčelarstvu postoje dva principa. Prvi je da se pčelinja društva maksimalno razviju do početka paše, a drugi kada krene paša da to iskoriste, jer bez dobrog izimljavanja nema uspešnog pčelarstva. Ronioci ronjelačkog kluba Scuba Diving Team Svet ronjenja su ovog vikenda nastavili sa istraživačkim aktivnostima na Zlatiboru. Ovoga puta je na red došla jedna od najvećih atrakcija ove regije, Stopića pećina. Ova akcija je sa uspehom realizovana u saradnji sa opštinom Čajetina i njenim službama, kao i sa turističkom organizacijom Zlatibor, turističkim udruženjem Gostilje, ekipom Stopića pećine i domaćinstvom Filipović, gde je još jednom bila njihova ronjelačka baza. Sjeničko-pešterske zime su poznate po ekstremno niskim temperaturama. Živa se spustila i do -39 stepeni 1985. godine. Kako ovu zimu komentarišu građani ove opštine, čućemo iz priloga koji sledi. Građani Sjenice duge hladnoće na Sjeničko-pešterskoj visoravni podnose i komentarišu na sebi svojstven način. U svakom slučaju bilo hladno, opet je izmereno i -32 stepena u određenim delovima Sjenice, tako da možemo da kažemo da je ova zima bila baš onako hladna. Dobar dan, šta biste rekli o sjeničkoj zimi? Pa šta bi rekao? Svi kažu navikli na zimu. Ko je naviku? Ko je naviku? Mi nismo, to može samo da lažu, da se prave ljudi blesavi, tako reći. Na ove temperature, kao što mi ovdje živimo, u Sjenici, vođe promijeni oblika, jok,
A jok mi. Dobar dan, šta biste vi rekli za sjeničku zimu? Pa, sjeničke zime su uvijek oštre, blage, izmiješano je to uvijek, sve zavisi dobro su sjeničke zime, kako da ti kažem, pune su snijega, pune su sedenja, uživanja, posjela i tako. Dobar dan, šta biste vi rekli o sjeničkoj zimi? Pa, sjenica je poznata po niskim temperaturama, odnosno cijela Pešterska visoravan, a i ova godina je bila dosta sa niskim, odnosno zima sa dosta niskim temperaturama, tako da jednostavno mi smo, da kažem, navikli, ali ipak zima je zima. Teško se podnosi, ali izdržat se mora. Šta reći? Zima, zima, e pa šta je? Ako je zima, nije lat. I tako vekovima se živi na Sjeničko-Peštarskoj visoravni. Evo jedne servisne informacije. Od 1. do 8. marta bit će postavljeni narandžasti kontejneri za prikupljanje kabastog otpada u seoskim mesnim zajednicama na teritoriji grada Užica. U treću grupu spadaju sljedeće mesne zajednice: Volujac, Stopari, Vruci, Bioska, Kremna, Bela zemlja i Kačar. Sve seoske mesne zajednice će imati po 4 narandžaste nedelje u godini. Stigli smo i do sporta. Košarkaši Užičke slobode su prekinuli niz od 7 uzastopnih pobjeda u prvenstvu. Užičani su poraženi na gostovanju Zemunskoj mladosti sa 91-87 u okviru 24. kola Košarkaške lige Srbije. A odbojkašice Jedinstva ostvarile su trijumf na gostovanju u okviru 16. kola prve lige. Užičanke su savladale ekipu crno-belih 0-11 sa 3-1 u setovima. Stigli smo i do vremena, pa pogledajmo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana. Sutra pretežno oblačno vreme sa susnežicom i snegom ponegde u jutarnjim časovima. Maksimalna temperatura do 8 stepeni na severu zemlje. U Zlatiborskom okrugu ujutru moguće padavine, nakon čega se očekuje oblačno i suvo vreme i do 4 stepena. U Užicu od minus 2 do 0 uz moguć sneg u ranim jutarnjim časovima. Narednih dana toplije. Pogledajmo još jednom pregled najvažnijih vesti. U Prijepolju obeležena 29. godišnjica od otmice i ubistva 20 putnika iz voza u Štrbcima. Za finansiranje programa energetske sanacije stambenih zgrada, porodičnih kuća i stanova u opštini Priboj, Ministarstvo rudarstva i energetike odobrilo 2,5 miliona dinara. Predškolska ustanova Neven dobila je 16 miliona dinara od Ministarstva energetike i 8 miliona od opštine Bajina Bašta za projekat energetske efikasnosti gornjeg objekta. Gradonačelnica Užica Jelena Raković-Radivojević posjetila je biblioteku Sevojnu i podelila knjige predškolcima iz vrtića Maslačak. Sutra pretežno oblačno uz moguće padavine. Maksimalna temperatura do 4 stepena. Poštovani gledaoci, bilo je to sve za ovo izdanje informativnog programa Televizije 5. Hvala na pažnji i prijatno večer.